Danas će 73 zaposlenih iz fabrike Tigar Obuća dobiti ugovor o radu na neodređeno vreme. Proces prevođenja zaposlenih iz statusa radnog odnosa na određeno u status radnog odnosa na neodređeno vreme započet je ranije i nastaviće se i u narednom periodu. Planirano je da do kraja meseca aprila ukupno 150 zaposlenih na nivou korporacije dobije ugovor o radu na neodređeno. Dobijanje ugovora o radu na neodređeno vreme, odnosno prevođenje zaposlenih, za zaposlene treba da znači u narednom periodu sigurnost radnog mesta, jer kada znamo kakva je situacija na tržištu rada i kako se teško dolazi do posla, ovaj trenutak za vas, a i za Tigar kao vašeg poslodavca, predstavlja izuzetno značajan događaj. Od vas se očekuje da i u narednom periodu nastavite vredno da radite, još motivisaniji i posvećeniji poslu i naravno da vaš osjećaj pripadnosti ovoj firmi bude još veći. Ja vam čestitam na uspehu koji ste do sada postigli u svom radu, jer to su vaši pre svega neposredni rukovodioci prepoznali, a potom komisija koja je sagledala sav vaš rad u dužem periodu prema kriterijumima koje je direktor zadao.